U osnovnoj školi Dušan Radović sinoć su dodeljene nagrade učenicima povodom realizacije projekta pod nazivom Dečje radionice koji realizuje udruženje Integris Pirota. Jelena Nešić, koordinator projekta, kaže da je cilj projekta motivisanje učenika da se pored školskih obaveza bave i van nastavnim aktivnostima. Dodatni rad je uvijek postojao i nadam se da će u budućnosti postojati i održavati se u školama i da će kroz te radove deca biti motivisana za dalje rad i za napredak svoju u budućnosti, da grade svoju karijeru i da kroz dodele nagrade će biti motivisani, naravno kroz podršku profesora i direktora ove škole. Veoma mi je čast i zadovoljstvo jer sam ja bila učenik ove škole i ovaj projekat za mene ima posebnu važnost baš iz tog razloga. U okviru projekta realizovane su radionice iz srpskog i engleskog jezika kao i likovna radionica. Glavna tema svih radionica je porodica. Mi smo prihvatili ovaj projekat kao škola, našli naše saradnike, znači nastavnike koji su sa njima znači sarađivali, a vi ste bili ti koji ste radili da se odradite. Tako da i vama, deco, hvala. Vi ste još mali, mladi, neiskusni, ali ovo su vaši prvi koraci na sve ono što treba da se naviknete i da počnete da radite. U projektu je učestvovalo 30 učenika prvog, petog i sedmog razreda.